Ljubitelji pozorišne umetnosti u Šidu u subotu su imali priliku da pogledaju komediju scenariste i dramaturga Nebojše Romčevića, napisanu 2008. godine, a veoma aktuelnu i danas. U predstavi PR potpuno rasulo oslikana je naša stvarnost kroz odnos politike prema porodici Ristić, u kojoj muž i žena pripadaju takozvanim nezavisnim intelektualcima. Režiju predstave koju je maestralno odigralo pozorište Janko Veselinović iz Bogatića potpisuje mlada glumica i rediteljka Ivana Terzić. Kako je to igrati u komediji? Veoma teško. Veoma teško. Ovo je, da kažem, predstava, dakle, slična vodvilju, nije baš vodvilj, ali slična vodvilju, i sve se dešava brzo, znači slika za slikom, tako da moramo da držimo tempo i to je to. Radili smo nekih mjesec dana, iz dana u dan, to je bio ovako žestok rad, ali smo uspjeli da je uradimo kako treba. Koliko ste puta do sad izvodili ovu predstavu? Ovo je četvrto izvođenje. I kako je publika reagovala? Odlično. Pa, Nebojša Romčević je napisao ovaj tekst 2008. godine i verujte mi, još uvek je aktualan. Znači, kad smo ga kontaktirali, poslao nam je svoj integralni tekst i ovako baš je bio zadovoljan zato što ovaj tekst nije nešto mnogo izvođen, ali smo ga mi vratili, da kažem, u život. Koliko je popularno pozorište u Bogatiću i da li imate odnegovanu publiku pozorišu? Pa mogu vam reći da jeste. Mi već nekih 18 godina organizujemo pozorišne dane Milivoje Martinović Martin, koji su nazvani po osnivaču pozorišta u Bogatiću. Prošle godine smo proslavili, nažalost, u ovim uslovima u kojima smo sad, 70 godina pozorišta. Nažalost, nismo imali premijeru, smo bili sprečeni ovom pandemijom, ali smo ove godine odlučili da ipak nešto uradimo i uspeli smo, da kažem, na mišiće, ali proteklo je sve okej. Da li ste prvi put u Šidu? Pa nismo prvi put. Bili smo, davno, neke 2007. 2008. čini mi se, kad smo radili Tresorele od Stevana Koprivice, i od tad nismo bili ovdje. Pored glumačkog zadatka koji su trebali da obave na sceni Kulturno-obrazovnog centra, gosti iz Bogatića morali su i da se nadvikuju sa neprimereno glasnom muzikom koja je dolazila iz kafića. Glumci su bili na visini svog zadatka, što je pokazao aplauz publike nekoliko puta tokom predstave i onaj gromoglasni na samom kraju. A kakvi smo mi bili domaćini, o tome bi trebalo da razmislimo i da se zapitamo.